الجميع للكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور أعددنا الروح له شكنا. الكون يسود ولا تمحى في الدهر حقائق شهدنا، بنيت بالأرض بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Po pitanju islamskog davetskog rada ili kao što neki nazivaju to misionarstvo na bosanskom jeziku, svakako da je vrlo bitno i svakako da svaki musliman je obavezan da se ponaša po islamu, da bi na takav način pozivao islam, bio zanimljiv onima koji ga gledaju. On se ponaša znači po Koranu i po sunetu. Dok nema odvajanja, jeli, oni koji su najbolji muslimani, koji se bave džihadom, to jeste borbom da Allahova riječ bude gornja, da oslobode muslimane od pagana, da osiguraju sigurnost muslimanima u svojim, u njihovim kućama, domovima. Oni se svakako bave i davetskim radom. Dok mnogi što se bave davetskim radom, ne bave se borbom da Allahova riječ bude gornja. Znači oni su ti manjkavi. Pa kaže ovdje Muhammed Abdusalam, pisac knjige Fazbatul Vajba, da ima oni, kaže, koji kažu da je put uspostavljanja islamske vlasti put misionarstva, put daveta. Svakako rekli smo da toga mora da bude, treba da bude, da se podučavaju ljudi islamu, islamskim propisima, ali to nije put, onaj put, znači da će se doći do države, nego se do svega što valja dolazi borbom. Do svega što valja dolazi se džihadom, na Allahovom putu, do svega što valja. I tako su vidjeli ovi nevjernici, kad hoće da odvrate ljude od islama i da ponize muslimane, da se to samo može učiniti borbom protiv nas. Jer to što će oni pisat, lagat, tamo stampat nekakve knjige, crtat nešto, to nama neće naškoditi. Niti to škodi vjeri, niti to škodi, niti može išta naškoditi Allahu subhanahu wa ta'ala. Ali kad nas napadnu, to nam i takako naškodi. Pa budi spreman kad te napadnu, preduhitri ti njih. Napadni ti njih jednom u životu. Ali ne može se to li desiti kad su oni otpočeli rat od vremena Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, sve vrste nevjernika. Nikad ga nisu ni prekinuli, nikad nije prekinut bio krstaški ili cionistički ili budistički, hinduistički, demokratski, nekakav rat protiv muslimana. Oni su ga počeli i musliman ne može početi ratovanje protiv njih, samo može musliman da shvati, da odluči, da se pokrene jednom u životu pa da počne da se brani sebe, svoju vjeru, svoj imetak, svoju čast, svoju perlicu i tako dalje. I nije naše mišljenje, naše mišljenje svih muslimana, to sva zna, da se nikada ne može doći do uspostavljanja islamske države samo znači davatom, samo pozivanjem u to. Ne može. A zašto kaže ovdje pisac? Zato objašnjava, pa kaže da se ne želi umanjiti, kaže, vrijednost i važnost uloge, znači i daveta i pozivanja u vjeru islam i podučavanje muslimana, tevhidu, svakako, bez toga se ne može biti musliman. I to su najvažnije stvari u vjeri. I na početku i na kraju da ljude naučiš tevhidu. Ali nećeš moći odbraniti mu vahide ako se oni ne budu htjeli boriti. Vlast se dobija isključivo i samo borbom, ratom, to jeste džihadom, to jeste borbom da Allahova riječ bude gornja. Jer neće prihvatiti kad dođe do toga. Mnogi muslimani će postati murtadi. Kad mu se kaže ili da ostaviš taj tvoj haram, ili da budeš kažnjen po šerijatu, zanijekaće. Postaće mušrik, postaće kafir. Mnogi od tih za koje smo mislili, smatrali, da su muslimani. I ovi su možda misli da su muslimani, ali će se u tom nekom datom momentu krenuti. Mnogi će od tih muslimana, kriminalaca, postati mušici kad se pozovu u islam, u šarijat, bolje rečeno, jer oni eto već su muslimani. Ali kad se pozovu da im se sudi po Allahovom zakonu,
kad budu vidjeli ili da se vratite u džahilijet ili da sada se borite da Allahova riječ bude gornja, okrenut će leđa, nažalost. Nikada jedna vladajuća klasa nije se odrekla dobrovoljno svojih pozicija, kaže ovdje pisac knjige, i to je normalno, tačno. Ne samo da se jedna klasa, jedan narod, jedna vjera odrekne u ime druge, nego neće ljudi u istoj porodici, nego će brat ubiti svoga brata da dođe na položaj, sestra će zaklati svoju sestru, otac će ubiti svoga sina, sin će da brutalno smandrlja svoga oca, kao što se uvijek dešavali, kao što se i dan danas dešava kad se bore ljudi da dođu do vlasti. I tu se samo isključivo dolazi sa krvlju, kao što kaže ovaj pisac knjige ovdje. I oni koji će ponovo uspostaviti, znači, Allahov zakon, regulative, sistem, poredak, Allahov zakon na zemlji, to su manje skupine vjernika, to su muđahidi, to su oni koji se bore da Allahova riječ bude gornja. Jer neće moći ljudi da dođu do toga da postave Allahov zakon, takvi su Allahovi propisi, takav je Allahov sunnet, zakon koji važi u čitavom svemiru, kosmosu, univerzumu. Da ako hoćeš da živiš u hilafetu, da živiš po šarijatu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, morat ćeš zato da se boriš. Neće ti to niko dati. Nego će se svi boriti protiv tebe da te odvrate od toga. Ti se ne moraš čak ni boriti. Kao što smo vidjeli u mnogim državama, mjestima, područjima, ne moraju se čak muslimani boriti. Doće kaže da te napadne, ubije. Ne mora ovaj čak da bude musliman, da klanja, da posti, da ga interesuje vjera. Kao što se desilo u Bosni. Nije uopšte bilo bitno ideš li ti u džamiju, jesi li ti musliman, nisi li ti musliman po Kur'anu i po sunetu. Dovoljno je da tvrdi za sebe da si musliman. Ne moraš ni reći da si musliman. Dovoljno da imaš ime što oni pripisuju ili govore da su muslimanska imena. Ili dovoljno ti je da nisi od njih. Pa će to on proglasiti muslimanom, i to muslimanskim teroristom, fundamentalistom, ne bi te ubio, zaklo, popljačko, oplijenio i tako dalje. Pa oni koji istrajavaju, koji se bore na Allahovom putu, bore se da Allahova riječ bude gornja, bore se, znači, kao što je to radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to su ta mala uspješna skupina. Znači, muđahidi su ta glavna, najuspješnija, najbolja skupina. To su najupućeniji ljudi, kao što se spominje u Kur'anu, da وَلَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Znači, zasigurno će biti ti najupućeni ljudi, oni koji se bore na Allahovom putu, u ime njega. Oni su nosioci tih promjena i oni su ti koji mogu da pokrenu, da zaštite muslimanske mase. A mase muslimanske trebaju da budu muvehidi i muđahidi. To je glavna stvar vjera. Biti muvehid, biti muđahid. Pa ovdje navodi između ostalo kur'anski ajet, a malo je zahvalnih mojih robova, i prevod značenja ajeta: ako bude slijedio većinu na zemlji, zavešćete sa pravoga puta. Normalno ovo je dokaz protiv demokratije, protiv onih što smatraju i misle, vjeruju da većina ljudi je u pravu, da se treba povesti za većinom, a većina ljudi su pagani mušici, nevjernici. Čak šta više, oni što tvrde da su muslimani, većina nisu mušici, zato što su pripadnici raznih sekti i pokreta, i zbog toga što nisu došli s onim što trebaju da dođu da bi bili muslimani, i nisu ostavili ono što moraju da ostave da ne bi postali murtadi, kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'anu: وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. A većina njih ne vjeruje u Allaha osim kao mušici. Znači, vjeruju u Allaha kao što su to činili mušici Mekke. Prihvataju samo jedan dio vjere, samo jedan dio tevahida. Oni će ti reći, jes, tačno da je Allah stvoritelj, jer ne može niko ne tvrdi da je stvoritelj. Jer će onda biti upitan, bit će tražen da ga da nešto stvori, a neće to moći učiniti. Bit će tražen da učini da nešto što je stvoreno prestane da postoji, da bivstvuje, da egzistira, pa neće ni to moći učiniti. Islam ne daje veliku važnost pojmu mnoštva koliko se naglašava kvalitet. I to je vas za tako bilo, ovo isto istina što kaže pisac ove knjige Farida Tolgaida, šejh Šehidu Stag, Muhammed Abdusalam, rahimehullah. I normalno kur'anski ajet: koliko je mali skupina pobjedilo velike skupine sa Allahom dozvolom, spominje se u suratu Al-Bakara. A rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da će ubrzo doći vrijeme kada će se na vas okomiti narodi, kao što se ili kao što se okomi izgladnjeli čopor na žrtvu. Da je neko rekao: da li će to biti zbog toga što će nas biti malo,
Pa je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da nije radi toga, nego naprotiv, da će vas biti puno, ali ćete biti bezvrijedni kao mulj, kao bujica koja nosi. A to će biti zbog toga, nastavio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, zato što će Allah iz srca vaših neprijatelja odstraniti strah opoštovanje prema vama, a u vas srca će ubaciti vehem. Pa šta je to vehem? Upitaše ashabi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem im odgovori i reče da je to ljubav prema dunjaluku, a strah od smrti. Pa ljubav prema dunjaluku i strah od smrti. Ima više hadisa po pitanju, znači, toga straha i toga i te propasti, a to je zato što ljudi ostave borbu, prestaju da se bore da Allahov riz bude gornje. Kad pogledate ove najveće sile ekonomske i biznis sile i tehničke, sa koje god strane gledaš, to je zato što aktivno vode rat, što vode uvijek borba. Pa Rusi, Kinezi, Amerikanci, Čiputi, Cionisti, Budisti, Hinduisti, nazovi kako ćeš, Evropska unija, Njemci, Španci, Francuzi, Englezi, imali su svi kolonije, vladali su velikim dijelom svijeta, razvijeni su ekonomski radi te borbe. Gdje god dođu, uzmu ono što valja, započinu ono što valja, pokupe rude, pokupe zlato, dijamante, naftu i tako dalje. Onda pridobiju s tim parama, kupe eksperta koji im zatreba i tako dalje. Lako onda uložiti u fabrike kad imaš pare i kad imaš ljude koji hoće da rade, kad imaš lovu da platiš radnike, kad daš šansu, veliki će se broj muslimana odazvat borbi na Allahovom putu, ako im daš, ako im objasniš nagradu na ovome i na budućem svijetu po pitanju toga svakako. Dalje se postavlja pitanje kako da se uspješno djeluje, kako da uspješno djeluje da radi to islamsko misionarstvo ili islamski davet, a sva, znači, propagandna sredstva, mediji, radio, TV, knjige, novine, sve u rukama nevjernika, oni, znači, koji se bore protiv uspostavljanja Allahovog zakona, poretka, regulativa protiv naših islamskih šema na zemlji. Kako? Pa onda se boriš protiv njih kao što se oni bore protiv nas. Svi nas položimo sredstvima. Šta god oni ulože protiv nas, uložimo mi protiv njih s druge strane. Nije teže od toga, alhamdulillah, lagano da shvatite. To je toliko jednostavno. Dovoljno je muslimanu da je normalan, pa da to zna. Ne mora nešto imati posebnog znanja o Kur'anu i o sunnetu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. A to što su u njihovim rukama mediji propagandna sredstva, pa onda i mi trebamo da osnujemo TV, radio i novine. Neki jedan dio džemata se bavi s tim. Pogotovo sestre, na žene muslimanke na kojima nije obaveza da se bore, neka one, ona se sestre muslimanke školuju, nek se bave, nek pišu članke, prevode knjige, nek oni budu u islamskoj muslimanskoj propagandnoj mašineriji na Allahovom putu protiv Allahu i neprijatelja. Nek to budu, na primjer, muslimanke sestre u islamu. Ono što bi bilo svakako korisno za nas muslimane je zauzimanje medija. Onda treba da se zauzimaju mediji. Uzmeš na silu medije od Allahu i neprijatelja i učiniš od njih islamske medije. A isto tako u isto vrijeme kupuješ od njih medije i praviš nove zgrade, zapošljavaš nove ljude i kucaš, štampaš i pišeš. E tako isto. I njihovo stavljanje pod kontrolu muslimana. Znači uzmeš ono što su uzeli od nas, napadneš ti njih, to jeste, ne možeš i ni napast, kad su neprekidne njihovi ratovi protiv nas od vremena Muhammeda sallallahu alaihi sallam, nikad nisu ni prestali da se bore protiv islama muslimana. Zauzmeš, znači, otvoriš, kupiš i usmeriš sve to da bude u službi islama i muslimana. Znači, te medije, propagandna sredstva, TV, radio i tako dalje. To će, znači, isto pomoć i olakšati stizanje do cilja. Nikakvu borbu muslimana i muslimanke ne treba pocijeniti. Ko se god na bilo kakav način bori da Allahova riječ bude gornja, da piše, da govori, da drži govore perom, ne kažemo muzikom to da radi. Ne mre se muzikom, ne mre se sa haramom boriti, jel do šarijata. Ko su neki govorili kod nas prije, ono, da se muzikom bori za Bosnu. A bori se za Bosnu, paganstvo. Kako je Bosna, bori se musliman da Allahova riječ bude gornja. Eto je došla Bosna sad, pa gdje su muslimani u Bosni?
nego sve to što pomaže muslimanima i olakšava do cilja, treba pomoći te ljude. I ne treba na to gledati i govoriti, ma ja ću neku veliku stvar, nego pusti ljude, pusti čovjeka koji prevodi za islam, nađi nekog drugog da ga povedeš u džemac, da se bori s tobom ako hoćeš to, ako hoćeš veći i bolji stepen od toga. Pusti toga što se bavi bar nečim. Ostavi toga, on nije za kritike. U današnjem vremenu, u sadašnjoj situaciji nije za kritike. A poznato je da kad dođe Allahova pomoć i kad se učesti Allahov zakon na zemlji, poredak, da će to rezultirati masovnim prilaskom, to jeste odzivom svi ljudi u islam. Tako je vas da biru. Jer naša vjera ima nešto da ponudi. Nije kod ovih drugih, nije kod vama kod kafira, da nema ništa vjera. Oni su, znači, slobodni. Oni su sami napustili svoj vjer zato što je ništa vjera ne govori, ne daje. A kršćani tamo nema šaka muslimana u nekim zemljama, oni sami ne mogu da se nose sa kršćanstvom. To su najteži propisi. To je najteža knjiga gdje stoji u Bibliji, kaže ko prekrši jednu Božju odredbu kao da je prekršio sve. Znači, u njih je garantovan džehennem ako samo jedan grijeh počini nekad. Stoji isto tako u Novom Zavjetu u Bibliji, ko počini grijeh, znači rukom da skine sebi ruku. Ko počini grijeh okom da iskopa sebi oko. Ko počini grijeh nogom da otkine sebi nogu. Pa kaže, bolje ti je tako šepav, čopav, čopav, da uđeš u raj, nego da živiš tako pa cijelo pa da zaslužiš kaznu, pa da čitav budeš bačen u džehennem. Takvi su isto i židovski propisi, pogotovo u israelsko-sionističkoj državi. Oni sami ne mogu da se drže židovskih propisa, pa su postali većinom svojih ateisti, ti cionisti. Većinom. A što se tiče ulaska u Allahu vjeru velikim skupinama i grupama, to se spominje u suri En-Nasr iz Kur'ana, a također se spominje u hadisu kod imama Ahmeda, u grupama, znači skupinama velikim, i napuštanje vjere, otpadništvo, murtetstvo, normalno je poznato i to se desilo odmah poslije, znači, preseljenja Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem na ahiret. Pa su napustili masovno, pa su se masovno i vratili u islam. Znači, toga će vas dobiti gore, dole, ali nikad ne trebamo mi da gledamo na taj neki broj, na neki kvantitet, jer je to već određeno. Da će od 1000 ljudi 999 ići u džehennem. Znači, ne jedan od stotinog, jedan od 1000. Ne, znači, 1%, nego 1 promil će biti spašeni. Prema tome, na to se ne može uticati. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala ukazao, znači, na tu činjenicu nama, kao što spominje ovdje pisac knjige, i nije neophodno, nije potrebno da budu ni cijeka biti ljudi svi muslimani, niti mi možemo to na to utkat, niti ćemo mi da mijenjamo islamske propise, ne bi li tako nas što više ljudi ubacili u islam. Nećemo tako isto mijenjati islamske propise da bi što više ljudi protekvirili i izbacili iz islama, nego ćemo se držati Kur'ana i Sunneta na našem putu do uspjeha. I ovako mišljenje o islamu, jer to su ljudi koji optužuju islam da je nepotpun, manjkav i da ne dava rješenja problema, mi to znači odbacujemo. Ništa se vjere ne smije ostaviti, nego se sve mora praktikovati. Samo što neke stvari trebaju da se praktikuju od svih muslimana, dok neke stvari ne moraju da rade svi muslimani u svakom vremenu. Po pitanju borbe na Allahovom putu, bolje bi bilo svakom muslimanu da se bar nekad u životu bori da Allahova reč bude gornja. A da li moraju svi u isto vrijeme da budu, ne moraju. I to nije moguće. Mora nekad ostati neko kući da proizvodi oružje, da štiti tamo sobodnu teritoriju, da zaustavlja, da radi kao policajac, kao vojnik u mjestu, teritoriju, u zemlji gdje već ima Allahov zakon, gdje ima kriminalaca muslimana, trebaju se oni hvatati. Treba se čuvati od kriminalaca muslimana društvu. Znači, u svakoj bitci ne moraju svi da budu mudžahidi. Ali da neko izbjegava da se bori na Allahovom putu čita život, da se krije iza nečega, takvo nešto ne postoji. Takvi su bili ljudi, oni koji ne vjeruju u Allaha i sudnji dan,
to su munafici, tako se spominju u suri Teube, kao oni koji traže izvinjenje, oni koji hoće uzr, hoće opravdanje da se ne bore, pa je rečeno, to je Allah subhanahu wa ta'ala rekao, da oni koji vjeruju Allah i sudnji dan, neće tražiti izvinjenje da se ne bore na Allahovom putu, nego će to tražiti oni koji ne vjeruju, to će tražiti munafici. Islam je za sve ko hoće da bude musliman, ali nije moguće da će svaki čovjek da bude musliman, jer ne mogu, neće, ne žele da se promijeni ti neki kafiri. Ali ako su mogli te balije da žive pod upravom ateističkog sistema, režima, zašto ti isti ljudi ne bi mogli da žive pod pravdom, pravednom vladavinom islama i hilafeta? Zašto su tolike balije jeli po čitavom svijetu, zašto su toliki suparnici, protivnici Allahove vjere? Kad su mogli da žive pod komunizmom, pod demokratijom, pod kolonijom Turske, kolonijom Austro-Ugarske, kraljevina raznih vrsta, zašto nikako ne mogu ti takozvani koji sebe zovu muslimanima da žive u islamskom društvu, u islamskoj državi, u islamskom muslimanskom emiratu? To je baš čudno. Kako pod svakim sistemom oni mogu da se nađu, a ne mogu u islamskom sistemu? Zamislite, tvrdi da je musliman, a ne paše mu islamski sistem. Tvrdi da je musliman, a ne može da živi po onome što je Allah objavio u Kur'anu. Ne može da radi nako kao što je radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A tvrdi da je musliman, subhanallah. Ne može da vjeruje neko, a tvrdi da je musliman. A ne može da vjeruje onako kako je vjerovao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. To je stvarno nešto čudno. Znači, iz ovoga se razumije poziv i u borbu na Allahovom putu i u davet, znači pozivanje u islam, sve u isto vrijeme. Dok se ne uspostavi islamska država i kad se uspostavi, opet treba nastaviti pozivati i boriti se da se očuva to. Jer će nastaviti se napadi Allahovih neprijatelja na Allahove iskrene robove, na Allahove štićenike. Osnova je znači da se islam prihvati kao cjelina. Nema napola ništa, nema pola musliman, nema pola uvođenja šarijata, nema 90%, nego islam potpuno da se obožava Allah subhanahu wa ta'ala, potpuno, iskreno, 100%. Nikakvim procentima se tu ne barata. Nego sve islamske aktivnosti i dužnosti trebaju da se praktikuju i da se rade. I tako će se doći, dovesti do efikasnijeg posticanja cilja uspostavlja islamske države. Znači, cilj svakog čovjeka je da dođe u dženet. A jedan od glavnih znači, poslova koje će te dovesti do toga, to ti je uspostavljanje islamske vlasti, uspostavljanje islamske države. Da radiš tim najboljim dijelima, pa da dođeš, da dođemo, da dostignemo do toga najvećeg dunjalskog cilja. A to je znači imati islamsku državu. I ovo je bio odgovor znači ovoga Muhameda Abdusalama, koji poziva protiv tih ljudi koji su htjeli da zarade, da zostave džihad i koji su insistirali, tražili samo na razvijanju misionarskog rada. To su neke sekte svakako, a danas je još gora situacija. Danas nema ni oni koji pozivaju to. I tu se bune nekakve balije tamo. Kad se napravi džamija, kao što će nema džamija, nema treba fabrika. Pa nik tvoje babo i djede daju lovu, daj ti pare za fabriku. Ti traži tamo od partije omladine akcije Tita tamo od ovih SDA-ovaca, tražite nekom oni daju fabriku. Ko si ti da brđeš muslimanima, šta će oni sebi praviti na svojoj zemlji? Ko si ti da se tebi račun polaže? Ti si niko ništa. Pa se uporedo muslimani bave znači i davom pozivom islam i bave se znači borbom na Allahovom putu. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا توحيد الله.
الله لنا نور أعددنا الروح له سكنا الكون يجول ولا تنحى في الدهر